kom si takmičenju učestvovala i kakvi su tvoji utisci? Ja sam učestvovala na republičkom takmičenju iz hemije u okviru Centra za talente, regionalnog Centra za talente Niš. Ja sam sad već maturant i ovo mi je četvrta godina u gimnaziji. Svake godine sam bila učesnik republičkog takmičenja iz srpskog, matematike, sada iz hemije. I koje si mjesto osvojila i naravno hoćeš li nastaviti time da se baviš s obzirom da si maturant, šta su tvoje interesi za kasnije? Upravo tako, ove godine sam zato izabrala hemiju zato što ću studirati hemiju na PMF-u u Nišu.